Svih 6 toplotnih izvora u sistemu daljinskog grejanja Novosadske toplane su u funkciji, na snazi je dnevno-noćni režim rada. Najavljeni hladni talas u Novom Sadu dočekujemo spremni sa pouzdanim i stabilnim tehničkim sistemom, što je rezultat obimnih radova tokom leta. U ovoj građevinskoj sezoni rekonstruisali smo čak 12,5 km dotrelog vrelovoda širom grada, što obezbedilo veću energetsku efikasnost i svakako smanjenje gubitaka na mreži. Rekonstrukcije su obavljene na mestima gde u proteklom periodu sanirana najveći broj havarija, pa je tako potrošačima iz ovih delova grada obezbeđena kontinuirana isporuka toplotne energije.